Radovi na koridoru 10, istočni krak, gospođa Mančić, praktično su završeni. Ove subote, kako je najavila ministarka, autoput će u punom profilu biti otvoren, ali ono što je takođe jako važno, u kojoj meri su završeni radovi i pored autoputa koji su od posebnog značaja za lokalno stanovništvo? Ja bih tu napravila paralelu sa onim što je projektovano prilikom izgradnje autoputa i sa onim što je dodatno urađeno prilikom izgradnje autoputa, a na zahtev lokalnog stanovništva. To su bili pisani zahtevi ispred Saveta mesnih zajednica, ispred grupa građana, ispred pojedinaca. Ono što svi građani mogu da vide, a mi se danas i nalazimo na petlji Pirot-Zapad, to je ova petlja Žukovo, ona je znači urađena po projektu, petlja Pirot istok je urađena po projektu. Ono što je dodatno projektovano, to je spajanje puta, ja ću morati samo da vam kažem kako se tačno zove, to je put M9, odnosno put drugoga reda 259 u dužini od 2 km i 750 metara. Taj put je veza petlje Pirot-Zapad, grada Pirota i industrijske zone kroz stari tunel Sarlah. Na toj deonici su dve raskrsnice dodatno projektovane na inicijativu najviše Tigar Tiresa iz industrijske zone. Oni su i finansijski podržali izgradnju ove dve petlje i izgradnju puta koji povezuje jednu od petlji, prolazi kroz industrijsku zonu i povezuje ulicu Nikole Pašića. Tu dakle imamo te dve raskrsnice. Takođe, izgrađeno je 16,5 km atarskih puteva, od kojih je 12,5 km bilo projektovano. 4 km su urađeni na zahtev, ponovo kažem, Saveta mesnih zajednica, grupa građana, odnosno ljudi čije su parcele na tim potezima. 1 km se nalazi prema vikend naselju Sarlah i 3 km su na potezu od Sopota do Žukova. To su ti atarski putevi, urađeni vanredno, van projekta, jedan betonsko armirani most. On se nalazi u Prisiljanskom naselju, taj most nije bio projektovan, a već su čitaoci vašeg portala imali priliku da vide taj most kada je bio završen. Da li su ovi putevi o kojima govorite asfaltirani? Ovo su atarski putevi koji nisu asfaltirani, a postoje i asfaltirani putevi. Pod asfaltom je izgrađeno 4,5 km puteva koji jesu bili projektovani. Oni se nalaze na tri lokacije. Jedna lokacija je put za prisiljansko naselje do poljoprivrednih parcela. Drugi put je, to je lokacija Kavak-Držina. I treći put je ovaj koji sam pomenula, vikend naselje Sarlah. Urađeno je i 7 prelaza. Kada kažemo prelaza, to su gazovi koji se nalaze na atarskim putevima, gde prolaze potoci, mali rečni vodotokovi ili kanali za odvodnjavanje. Ti gazovi su napravljeni od kamena kako bi se svim vlasnicima poljoprivrednih parcela koje se nalaze na tim lokacijama omogućilo da traktorima, kultivatorima i poljoprivrednim mašinama prođu kroz te gazove da ne bi previše kružili atarskim putevima da dođu do svojih parcela. To je van projekta urađeno, 7 takvih gazova. Ono što građani takođe koji su prolazili autoputem vide da su po projektu urađena 4 nadvožnjaka i 1 podvožnjak za vezu sa lokalnim i magistralnim saobraćajnicama. Unapređena je takođe i raskrsnica kod sela Poljska Ržana ka skretanju za Držinu. To je dodatno projektovana ulivna i izlivna traka za selo Držina, kao i dodatna saobraćajna signalizacija. Takođe, projektom je bila predviđena regulacija korita reke Nišave u dužini od 2,1 km, od čega je 1100 metara projektovano u zoni stare deponije.